Predsjednik Skupštine grada Novog Pazara Samir Lekić sastao se sa generalnim konzulom Republike Turske u Novom Pazaru Osmanom Pešmenom. Na sastanku je potvrđena dosadašnja uspješna saradnja grada i generalnog konzulata, a razmatrani su i novi oblici partnerstva u interesu građana Novog Pazara. Bilo je reći i o važnosti postojanja konzulata Republike Turske u Novom Pazaru, ali i dobrim odnosima dve zemlje. Delegacija Sandžačke demokratske partije prisustvovala je velikom iftaru organizovanom u turskom gradu Edrene na poziv predsjednika okruga Edrene. Iftar je organizovan kao deo projekta koji nosi ime Edrene, platforma saradnje balkanskih gradova. Delegaciju SDP-a činili su predsjednik Nikad Hasanović, narodni poslanik dr. Muamer Bačavac i predsjednik omladine Tari Krupić. Vlada Katara donirala je osnovne životne namirnice u vrednosti od oko 10.000 evra koje je grad Novi Pazar realizovao kroz distribuciju pomoći najugroženijim porodicama uoči Bajrama. Donacija se ne vrši lično korisnicima, već je preuzimaju humanitarne organizacije koje će pakete sa osnovnim životnim namirnicama distribuirati onima koji su u potrebi. Nacionalna služba za zapošljavanje je 5. aprila raspisala 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu financijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima u mere aktivne politike zapošljavanja biti uključeno više od 23.000 lica. Za ove namene planirano je izdvajanje 7,75 milijardi dinara. Regionalno pozorište Novi Pazar je ove godine ponudilo je predstavu za selekciju pozorišnog festivala Joakim Vujić. Predstavom Ljudi bez grobova, rađenoj u koprodukciji sa Beogradskim dramskim pozorištem, predstavit će se na ovogodišnjem 60. izdanju festivala. U Srbiji će danas biti pretežno sunčano i toplo uz slab vetar, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura danas 4 stepena, maksimalna dnevna do 31, u Novom Pazaru od 25 do 29 stepeni.